Poštovani gledaoci, dobroveče. Iz sadržaja emisije Prijedor danas izdvajamo. Gradskoj upravi na naplatu stiglo 7 sudskih presuda u ukupnom iznosu od 1.100.000 maraka. Prijave protiv Đakovića, Pavića i bivših direktora Centra za socijalni rad. Nastavljena vakcinacija među vakcinisanim i 104-godišnji Mustafa Džafić. Nakon popularne serije Dobro jutro komšija, ista ekipa snima Bok i majstore. Vrijeme sutra pretežno sunčano, dnevna temperatura je oko 28 stepeni Celzijusa. U proteklih 8 mjeseci Gradskoj upravi Prijedor na naplatu je stiglo 7 sudskih presuda u ukupnom iznosu od 1.100.000 maraka. Trenutno je aktivno 16 sudskih sporova vrijednosti više od 1.000.000 maraka. Na naplatu je stiglo 7 sudskih presuda teških 1.100.000 konvertibilnih maraka koje je trebalo platiti u zakonskom roku od mjesec dana. Gradskoj upravi Prijedor prijetila je blokada računa, ali je po riječima gradonačelnika Dalibora Pavlovića postignut dogovor o plaćanju u ratama. Sve te presude i ljude koji su dobili presude preduzeća smo pozvali na razgovor u kabinet i molili ih da nam to odgode u ratama. Naišli smo na razumijevanje tih ljudi, obzirom da sam im objasnio u kakvoj situaciji se nalazi grad Prijedor sa deficitom koji smo zatekli. Evo, mi još uvijek plaćamo te sudske presude. Gradonačelnik ističe da grad plaća sudske presude iz tekućih prihoda u jednakim mjesečnim ratama. Trenutno je aktivno 16 sudskih sporova vrijednih preko 1.000.000 maraka. Najveći spor je sa jednim privrednim društvom u iznosu od oko 800.000 maraka, za koji je, neću da prejudiciram stvari, ali veoma, veoma izvjesno da će grad izgubiti. To je također još nešto o čemu razmišljamo i o čemu ćemo morati razmišljati u narednom periodu, kako, ukoliko dođe do negativnih presuda za grad, kako i na koji način da izađemo iz tog problema. Kao apsurdno, Pavlović je izdvojio sudsku presudu kojom grad mora da plati 485.000 maraka jer je prethodna gradska vlast prodala kuću u strogom centru Prijedora koja nije bila u vlasništvu grada. Tadašnji gradonačelnik je prodao objekat koji uopšte nije bio u vlasništvu grada Prijedora, a da prethodno nisu isprovjeravali činjenice koje su trebali i morali da znaju. Također, taj dug u prvobitnoj varijanti je bio 275.000 maraka, međutim, nakon što su tuženi, htjeli da razgovaraju sa gradonačelnikom i njegovom stručnom službom, oni su ih odbili i dug je sa kamatom sada 485.000 maraka. Pavlović je podsjetio i na dug Centra za socijalni rad u iznosu od 1.600.000 maraka po osnovu neplaćanja doprinosa za zdravstveno osiguranje, koji će pokušati riješiti reprogramom. Za takvo stanje, ističe gradonačelnik Prijedora, odgovorna je prethodna vlast koja nije na vrijeme razmišljala o posljedicama, iako je poznato da je poreski dug zakonska obaveza i da se mora platiti. Žarko Kovačević, zamjenik gradonačelnika Prijedora u svojstvu građanina, podnio je krivične prijave protiv bivših gradonačelnika Milenka Đakovića i Marka Pavića, kao i bivših direktora Centra za socijalni rad i drugih nadležnih službi zbog duga ove ustanove u iznosu od 1.600.000 maraka. Ovo bi, upozorava Kovačević, moglo dovesti do blokade računa gradske uprave. Krivična prijava podnesena je protiv onih koji su, kako kaže Žarko Kovačević, sistemski uništavali Centar za socijalni rad. Prijavu je podnio u svojstvu građanina, a pita se zašto do sada niko od onih koji su bili upoznati sa ovim problemom nije reagovao. I sada, evo, nakon nekih 10 godina, mi smo u situaciji da moramo da reagujemo. Ja prvo kao građanin imam i zakonsku obavezu da sva svoja saznanja proslijedim nadležnim institucijama i to sam juče uradio podnoseći krivičnu prijavu protiv lica koje sam naveo u prijavi. Poreski dug nastao je u periodu od 2007. do 2012. godine. Godišnji budžet centra je oko 1.200.000 maraka, što znači da je račun opterećen za 1,5 budžet. Ono što sam ja tamo utvrdio, bila je komunikacija između menadžmenta Centra za socijalni rad i Ministarstva financija Republike Srpske, gdje se je radilo na plaćanju duga u ratama.
što nije realizovano, po meni iz savjeta iz gradske uprave, gdje se radilo upravo na ovoj presudi koja je donešena i koja je po meni napravila veliku štetu centru, odnosno gradskom budžetu koji to ne može iznijeti. Dug se uvećava jer je dnevna kamata 0,03%, i to prema tvrdnjama Kovačevića nije jedini problem Centra za socijalni rad. Imamo i drugih saznanja vezano za neke druge slučajeve kojima ćemo se, kažem, nažalost, kao gradska uprava i kao pojedinci morati baviti. Jer jednostavno postaje nepodnošljivo da se bahatost, neznanje, osionost pojedinaca završava tako što će to svi građani grada Prijedora morati platiti. To naravno nije fair, to nije pošteno, nije ljudski, nije moralno, nije ni zakonski, tako da moramo reagovati. Bivši direktor Centra za socijalni rad Rade Javorić i bivši gradonačelnik Milenko Ćaković danas nisu odgovarali na naše pozive i poruke, dok nam je Marko Pavić u telefonskom razgovoru poručio da nemamo pametnijeg posla i da se bavimo glupostima. U posljednja 24 časa jedna osoba je preminula u Srpskoj od posljedica virusa korona, dok je novim virusom zaraženo 106 osoba. Kada je riječ o novozaraženim osobama, radi se o 50 muškaraca i 56 žena, od kojih je 30 mlađe, 54 srednje i 22 starije životne dobi. Najviše zaraženih je iz Banja Luke 34, dok su u Prijedoru registrovana 3 pozitivna na virus korona. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 139, u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske 77, a u ostalim bolnicama 62. Na respiratoru je 8 osoba. Nastavlja se proces vakcinacije na području Prijedora. Vakcina ima dovoljno, a nadležni su zadovoljni odzivom. Interesa ima i u mjesnim zajednicama. Na vakcinalnom punktu bio je i 104-godišnji Mustafa. Ispred vatrogasnog doma u Prijedoru prvu dozu kineskog Sinopharma dobio je Mustafa Džafić. Ima 104 godine. Kaže, nije se mnogo dvoumio. Radi ove bolesti da ne bi prešla na mene i tako. Već dobivam je fraj, ne plaćam, što da se ne bi učinio. Prenijeću je komšijama oko svojima kad dojdem. Da je to jedno fino korist, dobivam od žabe, što ne bi se pomogli. Odlično, hvala im kad ne čiju, odlično me dočekali, fino primili. Nisam iz auta izašao, oni su izašli pa mi davali. Građani su se vakcinisali Sinopharmom, Sputnikom V i AstraZenecom. Dom zdravlja Prijedor organizovao je i mobilni tim koji odlazi na kućnu adresu. Organizovali smo mobilni tim koji ide u posjetu pacijentima koji su teško pokretni, nepokretni, znači po stanovima, kućama, trebaju se samo pacijenti prijaviti. Rodbina ili ko brine o tim pacijentima trebaju da daju nam podatke, telefon, kontakt. Mi ćemo kontaktirati, doći, doktor dolazi isto u timu, pregleda pacijenta, primi vakcinu, odsjedimo 10 minuta, onaj period koji je potreban zbog nekakve nuspojava zbog vakcinacije i to i to. U Prijedoru je do sada kompletno vakcinisano 12.100 građana, a prvu dozu primilo je oko 11.700. Iz Doma zdravlja apeluju na građane koji se do sada nisu vakcinisali da to urade, jer se broj zaraženih u posljednje vrijeme povećava, kao i broj hospitalizovanih. Većina ih je nevakcinisana. Uz crkvene svečanosti i tradicionalni narodni zbor, Preobraženje Gospodnje svečano je obilježeno kod manastira Moštanica. Na ovogodišnjem okupljanju u manastirskom zdanju na Preobraženje osveštani su temelji kapele Svetog velikomučenika Đakona Avakuma i manastirske biblioteke kumije Željko Čejić iz Banja Luke. Velika je čast biti kum manastira Moštanice i biti kum temelja posvećene svetome Đakona Avakumu. Mi znamo kroz istoriju šta je Moštanica, šta je Podkozarje, šta je naša Moštanica bila uvijek za naš narod i nadamo se da ćemo što prije završiti kapelu posvećen svetom Đakona Avakumu, da će narod i dalje sabirati i skupljati oko našeg manastira Moštanice. Osveštenju temelja prethodila je liturgija koju je služio njegovo preosveštenstvo episkop Banjalučki Jefrem. Oko manastira je prošla i litija te osveštano grožđe koje je podijeljeno okupljenim vjernicima. Moštanice će dobiti zimsku kapelu svetog Đakona Avakuma koji je bio monah u manastiru. Tu će biti smještena manastirska biblioteka, kancelarija i salon za goste. To je topli hram koji će se grijati
i koji će služiti u vremenu zimskom. Hvala Bogu, evo, staranjem oca igumana počivšeg, koji se postarao da dio sredstava pribavi i ostavi, a potom dio naši ljudi prilažu, naši kumovi i ostali koji ovdje dolaze i koji su poštovaoci ovog našeg manastira, ostao će, ako Bog da, biti uspješno završen. Neka da Bog da već sutra nastave se poslovi započeti sa zidanjem, a prije zime da vidimo pod krovom. Plan je da za 2 godine radovi budu završeni. Voljom Božijom i blagodat Svetoga Duha i dobrom voljom našeg naroda priveli smo kraju izgradnju ovih temelja. I evo danas na praznik Preobraženja Gospodnjeg, koji inače je tradicionalni sabor ovdje u našem manastiru, osvetili smo temelje. Ako Bog da, evo već ukoliko sutra nastavljamo dalju izgradnju. Građevinski projekat u manastirskom krugu je davnešnja želja pokojnog igumana Vasilija i kada bude završen, na njemu će biti postavljena ploča na kojoj će pisati da je to njegova zadužbina. Informativno-poslovni centar Kozarski vjesnik, odnosno televizija Prijedor, u koprodukciji sa BN televizijom, ovog ljeta snimila je 3 nove serije. U pitanju je humor karakterističan za ove prostore, a autor serije Pero Špadić i glumačka ekipa očekuju gledanost sličnu poznatoj seriji Dobro jutro komšija. Nakon popularne komedije Dobro jutro komšija, novinar naše medijske kuće Pero Špadić odlučio je da sa dobro poznatom glumačkom ekipom snimi i 3 nove serije. Trenutno snimaju završne scene za seriju Bok i majstore, koja će imati 10 epizoda. Evo ovog ljeta snimamo 3 serije po 10 epizoda. 2 smo već snimili, privodimo kraju ovu 3. pod nazivom Bok i majstore. To je zapravo priča o jednom bračnom paru i prijateljicama. Gospođe, dakle supruge glavnog lika Boška, koje su onako malo nestašne u životu i koje prave uvijek nekakve da kažem zavrzlame, a deblji kraj izvuče taj Boki ili Boško, kako ga oni zovu u seriji. Scene za epizodu Obračun snimane su u parku kod autobuske stanice. Prvi put u Špadićevim serijama je Vanja Krtolina, glumica iz Bijeljine. Kaže da su prijedorski glumci sjajna ekipa i da rade kao porodica. Oduševljena je srdačnošću kojom su je dočekali. Prihvatila je da igra ulogu koja nije uvijek popularna među glumcima. Nemoralna žena je blaga riječ za jeli ulogu koju ja imam, jer sam ja žena iz parka. Tako da prvi put u svom životu imam baš takvu ulogu, da mi je čudno, jeste mi čudno, da mi je prijatno, pa i nije mi najprijatnije, pošto sam danas prelazila u nekom trenutku u kostimu, ono kao ljudi me gledaju, ja kao, jo, to nisam ja, to je samo uloga, tako da mi jeste malo čudno, ali to je zanimljivo iskustvo jer poznaješ neki novi dio, nešto novo radiš, tako da svakako da je zanimljivo. Skoro deceniju i pol u serijama Pere Špadića je prijedorski glumac Dejan Batoz. Zadovoljan je glumačkom ekipom sa kojom godinama sarađuje i kaže da to što se dobro poznaju donosi i dobre rezultate. Ja samo mogu reći da sam stvarno zadovoljan sa cijelom ekipom na čelu sa Perom Špadićem, koji je sve to piše i stvarno nekada razmišljam odakle mu tolika mašta, odakle mu inspiracija i te ideje da napiše. Svaki dan snimamo po jednu epizodu i stalno su neke različite situacije, različite okolnosti, različiti ljudi i stvarno sve funkcioniše. A mislim da je ključ svega toga što se mi dobro poznajemo. Na prvom mjestu mi se dobro zabavljamo, družimo se fino, a iz toga mora proizići neki dobar proizvod. I autor serije zadovoljan je glumačkom ekipom ne samo u ovom, nego i u svim prethodnim projektima. Kaže da je atmosfera na snimanjima uvijek pozitivna i da glumci vole da rade jedni sa drugima. Što se tiče glumačke ekipe, večeras su ovdje sa nama prijedorski glumci i glumice, 2 glumice iz Bijeljine. Inače, u ovim svim projektima radilo je jako puno glumaca iz Banja Luke, Bijeljine i Prijedora i još nekih mjesta. Što znači da smo na neki način okupili onu glumačku ekipu koja je ranije radila seriju Dobro jutro komšija. Naravno, uz još neke nove glumce koji nisu imali priliku da igraju u komšijama. Serije Baš me briga, Kod Velje i Bok i majstore publika će moći da gleda od oktobra ove do maja iduće godine.
Uobičajeno bit će to nedeljom u večernjim časovima. Policijskoj upravi Prijedor juče je oko 7 časova prijavljeno da je u toku noći između utorka i srijede u Kostajnici iz objekta trgovačke radnje ukraden novac u iznosu od oko 3000 maraka i veća količina cigareta vrijednosti oko 10.000 maraka. O teškoj krađi obaviješten je tužilac Okružnog javnog tužilaštva Prijedor, pod čijim nadzorom policijski službenici Policijske uprave Prijedor preduzimaju mjere i radnje u cilju rasvjetljavanja krivičnog djela i pronalaska izvršioca. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vrijeme, povremeno sa oblačnošću, vjetar uglavnom slab, jutarnja temperatura vazduha od 12 do 15, a najviša dnevna oko 28 stepeni Celzijusa. Pred kraj emisije podsjećamo na važnije vijesti. Gradskoj upravi na naplatu stiglo 7 sudskih presuda u ukupnom iznosu od 1.100.000 maraka. Prijave protiv Đakovića, Pavića i bivših direktora Centra za socijalni rad. Nastavljena vakcinacija među vakcinisanim i 104-godišnji Mustafa Džafić. Nakon popularne serije Dobro jutro komšija, ista ekipa snima Boki majstore. Vrijeme sutra pretežno sunčano, dnevna temperatura je oko 28 stepeni Celzijusa. Pratili ste Prijedor danas. Hvala na pažnji i prijatno večer.